I na početku ovoga videa stisnite like, share i subscribe, podijelite video sa prijateljima i bacite komentar, želio bih čuti vaša mišljenja na mom kanalu koji se zove Balkanska tribina. Link imate u opisu ovoga mog TikTok profila, tako da ovom podrškom pomažete kanalu da se razvija i da rastemo iz dana u dan. Hvala na podršci, a sada ide video. Dobro jutro i dobrodošli u moju novu epizodu na mom kanalu Balkanska tribina. Evo ljudi, danas je 31. decembar, uhvatio sam vrijeme da snimim neki video zapis, tako da ovo je posljednji video zapis tokom 2025. godine. Sretna vam nova godina sa zakašnjenjem, ponoć je, tako eto, svi to znamo, normalno, što je logično. Eto, moji dragi ljudi, ja mislim da vam je bila dobra, nekome je loše, nekome je bilo jako užasna. Želimo samo da uživamo, da smo živi i zdravi, a pare to će, novac sve doći, a novac neće doći preko noći, doći kad tad. Najmanje nadali u to, vjerujte, nemojte misliti da je šuplja, da je glupost ovo što ja pričam, tako eto, sretna vam nova 2026. godina. Sada ćemo da pričamo o portalima, igračima Bosne i Hercegovine, reprezentaciji BiH, kako su bili transferi i šta drugi misle ljudi o našim momcima. Kažu portali ovako. Prvi portal kaže: Wolfsburg se sjetio, to jest našalio sa Džekom i prisjetio se šampionske sezone. Tada, znači, šampionska sezona kada je Wolfsburg bio prvak Bundeslige, Grafite i Džeko su dominirali, osvojili su tada prvu, znači, titulu Njemačke, to jeste Bundeslige, prelijepa vremena, tako da nastavljamo na portale. Dok traje zimska pauza u Njemačkoj Bundesligi, tamošnji prvoligaš Wolfsburg se odlučio da našaliti i prisjetiti šampionske sezone s Edinom Džekom, koji sada ima, nevjerovatno, nećete vjerovati, 39 godina, i Grafiteom u vrhu napada ovoga tima. Jako se dobro sjećam, bio sam mali, osnovna škola kada su oni osvojili pehar. Wolfsburg je samo sa jednom u jednoj istoriji osvojio titulu prvaka Njemačke, a od tada je prošlo skoro punih 17 godina. U sezoni 2008-2009 predvođeni Edinom Džekom i Grafiteom u vrhu napada, Vukovi su osvojili titulu njemačkog prvaka. Njemačka Bundesliga je na kraćoj zimskoj pauzi u ljudima zaduženim za društvene mreže Wolfsburga bilo je toliko dosadno da su se odlučili našaliti sa naljepnicom koje prikazuju Džeku i Grafitea sa šampionskom latrom. U opisu videa na Instagramu koji je oduševio fanove napisali su: zimska pauza ostavlja svoj trag. Na zadnjoj strani automobila naljepljeni su stikeri Džeke i Grafitea, to vam moram nekako pokazati, ali ne znam, autorska prava da mi ne udare, a uključenim brisačem učinili su da sa latera prelazi iz ruku jednog u ruke drugoga napadača. U šampionskoj sezoni Edin Džeko je postigao 26 golova, dok je Zvjezdan Misimović imao rekordnih 20 asistencija. Eto vidite, kada su Zvjezdan Misimović i Edin Džeko igrali zajedno u klubu, tako da miski sada je Misimović direktor borca, postao je pravi šupak, pravi onaj eshol što se kaže, a Čiro ga je dobro provalio, kao eto nešto se izlačio pa glumio neke bolove da ne dođe na trening, bio je malo, znači, hinjav i sumnjiv, tako da njega je davno Čiro provalio, tako da nećemo o njemu, a Džeki svaka čast i svaka mu dala, mislim, moramo i dala, da se ne lažemo, tako eto, idemo dalje da čitamo. A sad, transferi naši 2025. reprezentativaca Bosne i Hercegovine, neki su napravili pun pogodaka, bilo je pogrešnih poteza. Nažalost, kako je tako, idemo da čitamo. U 2025. godini, a uskoro će 2026. vidjeli smo nekoliko transfera aktuelnih povremenih reprezentativaca Bosne i Hercegovine. Neki su bili pun pogodak, neki lovičnom ocjenom, a neki promašaj. Među onima koji su imali uspješnu promjenu sredine su Dedić, Tahirović, Katić, Memić, Ahmed Hodžić, Tabaković, Alajbegović i Hamulić, Amar Dedić, Salzburg, Marseille, Salzburg, Benfica, a onda ide Dedić. Od 2025. godine ostvario 2 transfera. Prvi nije bio uspješan, a drugi se već sada može karakterisati kao dobar potez. U januaru je Dedić stigao u Marseille na posudbu u Marseille uz opciju otkupa, ali nakon što je u početku igrao uslijedio je period na klupi i brzo se vidjelo da naš bek neće ostati u Francuskoj. Kakav Marseille, bez veze klub, ljudi moji dragi. Dalje to se formalno vratio u Salzburg, a potom je slijedio transfer u Benfiku, odmah se nametnuo prvi 11, što je potvrđuje i statistika. Odigrao je 26 utakmica od mogućih 30 i to već i po 90 minuta, 3 je propustio zbog povrede, a 1 meč zbog kartona. Transfer iz Salzburga u Benfiku iznosio je 12 miliona eura. Onda idemo na Benjamina Tahirovića koji je iz Ajaxa prešao u Brøndby.
Početkom godine je Tahirović promijenio klub nakon što se nije naigrao u Ajaxu u 2024. godini koja je bila izuzetno turbulentna za ovaj klub. Stigao je u danski Brøndby za 2,75 miliona eura, to je 2 miliona eura i 700 hiljada. Dolazak u Brøndby pokazao se kao jako dobar potez. Tahirović se ustalio prvi 11 tokom cijele godine ove sezone, propustio samo jedan meč u Super ligi Danske. A sada Nikola Katić iz Züricha u Plymouth, Züricha u Schalke. Svaka čast za Schalke. Katić ove godine napravio 2 transfera. Prvo je u januaru stigao na posudbu u Plymouth kod Mirona Muslića, igrao je redovno, bio je čak i kapiten, ali tim na kraju pored dobrih rezultata nije uspio ostati u Championshipu i Katić i Muslić su napustili engleski tim, a zatim su se putovi ponovo spojili. Na ljeto Muslić preuzima Schalke i još jednom dovodi Katića u svoj tim. Schalke za 450.000 eura dobio stup svoje odbrane. Katić je jedan od najboljih igrača druge Bundeslige, a Schalke prvi na tabeli. Dolazak u redove njemačkog posrnulog giganta bio je pun pogodak. Amar Memić iz Karvina u Viktoriju Plzen. Amar Memić je jedan od igrača koji je napravio ogroman napredak u 2025. godini. Početkom godine iz Karvine prelazi u Viktoriju Plzen u Češku za 150.000 eura. U potpunosti se nametnuo u redovima Plzena, igra jako dobro i redovno cijele godine, a mi nastavljamo sa Harisom Tabakovićem koji je iz Hoffenheima prešao u Borussiju Mönchengladbach. Tabaković u početku sezone stigao na posudbu Gladbach i to se ispostavilo kao pun pogodak, tako da postigao je 9 golova na 17 utakmica za Gladbach, a među najkorisnijim je napadačima u Bundesligi. Dalje, Kerim Alajbegović iz Leverkusena u Salzburg, ali vratit će se iz Leverkusena u Salzburga, 100% će se vratiti tamo gdje su ga, to jeste posudili, prodali u Leverkusena. Mi idemo dalje. Alajbegović je u julu prešao iz Leverkusena u Salzburg za 2 miliona eura, napravio jako dobar potez, počeo je redovno igrati seniorski fudbal, postigao 6 golova u austrijskoj Bundesligi na 14 nastupa, igrao je i 5 puta u Europa ligi. Dalje, Jusuf Gazibegović koji iz Šturma prelazi u Köln. Gazibegović je u januaru ove godine prešao iz Šturma u Köln za 2 miliona eura. Köln je na proljeće igrao drugu Bundesligu, na kraju je izborio plasman u Bundesligu. Gazibegović je po dolasku našao svoju minutažu prvi 11, potom je slijedila teška povreda u finišu sezone i nije više igrao, tako da opet se na kraju snašao. Ove sezone naš defanzivac se nije uspio nametnuti u jednu najjačih liga na svijetu, odigrao je samo 22 minute i transfer u januaru 2026. godine je bio očekivan. Nedavno je stigla potvrda da će od 1. januara 2026. godine Gazibegović igrati na posudbi u svom Šturmu. A onda Esmir Bajraktarević, jedan od meni najdražih igrača, Esmir Bajraktarević iz New Englanda iz Amerike u PSV u Holandiju. Bajraktarević je u januaru ove godine iz SAD-a stiže u PSV za 3 miliona eura. Transfer se može ocijeniti polovično uspješan. U prvom dijelu ove godine Bajraktarević se adaptirao na nizozemski fudbal, često igrao za drugi tim PSV-a, igrao je na 4 meča za prvi tim PSV-a. Od ljeta u aktualnoj sezoni Bajraktarević je debijao znatno bolju minutažu, igrao je na 16 mečeva, od toga 3 u Ligi šampiona, a stigli su i prvi golovi i asistencije. IFE Đakovac TSC Akron. Nakon što je prevazišao Super ligu Srbije, Đakovac je sa početkom godine prešao ruski Akron za 1 milion eura, vrlo brzo se adaptirao i zauzeo svoje mjesto u prvi 11 ovoga ruskog tima i ove sezone standardan propustio 4 meča. Anel Ahmedhodžić, nažalost, rekao Emir Spahić da Anel Ahmedhodžić neće nikako da igra, on je otpisan zauvijek, nazvao ga je gospodinom, tako eto zamrzio ga je Spaha, eto Anel Ahmedhodžić neće igrati nikako, ali eto briljira u Feyenoordu, tako da Anel je zbogom iz reprezentacije zauvijek. Kaže Sheffield Uniteda, prešao u Feyenoord i bio jako dobar. Eto ove godine Ahmedhodžić nakon nekoliko sezona u Engleskoj prelazi u nizozemsku. Feyenoord je platio 6,9 miliona eura za njegove usluge, činilo se da nije se pokajao. Ahmedhodžić je standardan i prvenstvo u Europa ligi. Nidal Čelik iz Sarajeva u Lens. Čelik je još jedan fudbaler koji se našao u reprezentaciji Bosne i Hercegovine, pa je napravio transfer iz Sarajeva,
prelazi u Lens početkom godine za 2,5 miliona eura. Ipak čelik se nije uspio nametnuti, za cijelu godinu nije uspio debitovati za prvi tim Lensa. Ja stvarno ne znam šta se u našoj VV ligi Bosne i Hercegovine dešava, zašto naši momci mislim stvarno su loši ili nemaju pojma, stvarno o tome nikada mi to neće biti jasno, tako da nastavljamo. Mad Rondić iz Vozev Lodža u Kolni iz Kolna u Rakov. Rondić je nakon dobrih partija u Poljskoj privukao pažnju klubova, na kraju je Koln platio sa 1,5 milion eura za našeg napadača. Od Cvajti je za Koln postigao 1 gol ili pogodak na 9 nastupa i nije se posve nametnuo. Od ljeta je Koln postao Bundesligaš i tu je bio kraj za Rondića u ovome klubu. Slijedila je posudba u Rakov gdje na 18 nastupa još uvijek nema pogoda. Amir Hadžiahmetović iz Bekšitaša u Hull City. Posljednjih dana ljetnog prelaznog roka Hadžiahmetović iz Bekšitaša stigao na posudbu Hull City od Sergeja Kirovića, igra redovno, što je dovelo i do ponovnog poziva u A reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Armin Gigović iz Kijela u Young Boys. Gigović je iz Kijela u Young Boysu prešao na ljeto za 2,2 miliona eura. Kijel je igrao Bundesligu do ljeta ove godine. Gigović je bio standardan, ali je ekipa ispala u drugu Bundesligu, tako da naš veznjak je odlučio da neće igrati drugu ligu i stigao u redove Young Boysa i on igra redovno ove sezone kako u Švicarskoj Super ligi, tako i u Europa ligi. Jako smart potez, to jeste pametan. Denis Hadžikadunić iz HSV-a u Sampdoriju. Na istek prošle sezone Hadžikadunić nije ostao u HSV-u, istekla mu je posudba iz Rostova, a potom je uslijedila nova u ekipi Sampdorije. Iako je Sampdorija na dnu tabele serije B, Hadžikadunić se barem vratio u redovnom igranju fudbala. Standardan je igra po 90 minuta, a vratio se i reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Edin Džeko, koji je iz Fenerbahčea prešao u Fiorentinu, mada eto Fiorentina mu nije dala da igra, tako eto ne znam što se dešava u toj propaloj Fiorentini, zašto mu nisu dali, idemo da čitamo. Nakon isteka ugovora sa Fenerom, Džeko je stigao kao slobodan igrač u Fiorentinu. Sve je djelovalo kao odličan potez, ali popularne Viole igraju užasnu sezonu. Džeko kod dva trenera nije prvo rješenje u napadu, igrao je veoma malo ove sezone. Za očekivati je promjena kluba već u januaru. Said Hamulić, koji iz Toluza otišao u Volus u Grčku. Vrijedi spomenuti transfer Hamulića, on je na ljeto stigao na posudbu u Volus iz Toluze, a posljednju nekoliko sezone promijenio je veliki broj klubova, nigdje se nije naigrao, ali čini se da mu Grčka prija. Postigao 8 golova na 16 mečeva ove sezone. Samo ne znam da li je ovaj Volos prva ili druga liga Grčke, to ne znam, pišite mi u komentarima. Haremović, Šarić, Mujakić i Bašić. Transfer je formirano napravio i Tarik Haremović, koji je briljirao. On je u Sassuolo stigao iz Juventusa na posudbu na ljeto 2024. godine, a ovo ljeto je Sassuolo otkupio njegov ugovor potpunosti za 3 miliona eura. Haremović igra sjajan fudbal ove sezone, a navodno su najjači italijanski klubovi zainteresovani za njegove usluge. Od igrača koji su bili dio Zmajeva u proteklom periodu, transfere su još napravili Dario Šarić, koji je bio na posudbi u Caseni, a sada je Antalyaspor igra redovno, dok je Nihan Mujakić prešao iz Partizana u Eliosporu, kojem igra redovno. Mađin Šošić je iz Hajduka došao u Želju, igrao jako dobro do povrede ove sezone, te Luka Menalo, koji je iz Dinama prešao u Rijeku i cijele godine igra solidno. Ivan Bašić je iz Orenburga prešao u Astanu, gdje igra standardno. Također Osman Hadžikić je iz Veleža prešao u Slaven Belupa. Vrijedi spomenuti odlazak Smajla Prevljaka u Istru iz Herte. Iz Herte je proglašen je za najboljeg igrača prvog dijela sezone Hrvatske nogometne lige. Eto moji ljudi, to su neke informacije za naše reprezentativce, kako su igrali, gdje su prelazili, koliko su zaradili, za koliko su prodani. Želimo im sve najbolje, a mi dalje nastavljamo. I posljednja vijest ovoga video zapisa, to jeste 2025. godine, zbogom 2025. Dobrodošla 2026. godina. Talijanin Bajraktarević u PSV nikada ne traži zvijezdu, već talenat koji će se razvijati. Šta im ovo znači, idemo da čitamo. Talijanski Corriere dello Sport posvetio tekst našem Esmiru Bajraktareviću, koji ima 20 godina, koji je član nizozemskog PSV-a. Esmir je u januaru ove godine stigao u nizozemsko velikana iz američkog New Englanda za 3 miliona eura. Naš reprezentativac u tekućoj sezoni najčešće dobiva šansu sa klupe, što stvarno nije fair, ali Corriere dello Sport navodi da je Esmir potpisao ugovor do ljeta 2029. godine i da je jasan projekat ovoga kluba.
PSV nikada ne traži zvijezdu, već talenat koji će se razvijati. Bajraktarević želi nastaviti prestižnu tradiciju od Lozana do Gapka, od Beringera do Bajakoka, u Eindhovenu krilni igrači znaju kako da rastu, piše Korijeli aladirajući da je nizozemski prvak. Prethodnih godina prodao veliki broj krilnih igrača u klubove najjačih liga na svijetu. Talijani navode da je Bajraktarević u Nizozemskoj pokazao bljeskove u vidu driblinga, brzine te da igra veoma dobro i za reprezentaciju Bosne i Hercegovine kada god dobije šansu za igru. Esmir je ove sezone sakupio 17 utakmica u svim takmičenjima za PSV, ali je samo 2 puta bio prvi 11, tako da uspio zabiti 2 gola ili ga pogotka te dodati 2 asistencije. Eto moji ljudi, zadnje vijesti su Esmiru Bajraktareviću. Naš Bajrak jedva čekao, možda ode na posudbu ili ostane u PSV-u, ali bilo bi mu to samoubistvo ostati u PSV-u pod navodnim znacima, ovo samoubistvo, tako da eto mora preći negdje u Italiju ili ti ga možda Englesku, ali Engleska je malo jača, mislim, ali eto ne znam da li bi bio u prvi 11, morate imati svi 90 minuta, može 80, može 85, ali sa klupe ulaziti tamo u 70, 80, 90 minuti, stvarno je teško za nekog igrača da se razvije, treba mu dobra minutaža da se dobro razvije, ali eto to je to za ove informacije. Ljudi moji, dolazi nam 2026. godina, sretna vam još jednom 2026. godina, u zdravlju, rahatluku, u sreći, sve provedite sa roditeljima, neke provedu za ove dočeke što se očekuju u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, Srbiji, Crnoj Gori, ne znam, Slovenija, Makedonija, cijela Evropa, neko će slaviti vani sa vatrometom, neko u kući sa svojim najmilijima, tako eto, to je bilo to za ovu sezonu za 2025. godinu. Like, share, subscribe, podijelite video zapis sa prijateljima, a mi se čujemo u narednim klipovima, a do tada sretna vam nova godina još jednom i čao!